أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da kontinuirano nastojimo da tražimo znanje dolazeći na njemu najdraže mjesto, a to je mesdžid, a to je džamija. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je najljepšem stilu života poučio. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas učini da budemo od onih robova njegovih koji spoznaju njegove blagodati dok su te blagodati prisutne kod nas, a da ne budemo od onih ljudi koji spoznaju neku blagodat tek onda kada tu blagodat izgubi. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam, iznova podsjećajući jedni druge da iako su na neki način i praznici, neki zvančni i neradni dan i mnogi su otputovali svojoj kući, želimo da uvijek budemo svjesni da ustrajati na putu dobra je nešto što je suština našeg postojanja ovdje. Kažu da je poslanika sallallahu alejhi ve sellem osjedila sura Hud zato što je ključna poruka te sure festekim kema umirte. Ustraj kao što ti je naređeno. Vrhunac vjere jeste da bez obzira na okolnosti ustraješ na putu dobra. Vrhunac vjere i suština vjere, bez obzira na okolnosti, da ti znaš da je put dobra tvoj jedini put. Pa kada bi čitav svijet bio na putu zla, ti nećeš tim putem krenuti. Jer ti Allah rekao, ustraj kao što ti je naređeno. I zato, braćo i sestre, uvijek je važno da preispitujemo naše konstante i djela koja svakodnevno činimo, jer to zapravo određuje čitav naš karakter na ovom prolaznom svijetu i određuje našu sudbinu na budućem svijetu. Jer onaj ko klanja zato što zna da ga Allah vidi i zato što hoće Allahu zadovoljstvo, to više nema veze da li on ima 20 ili 70 godina. On bi klanjao dok god je živi, dok duša u njemu damarima. Dok onaj ko ne vjeruje u Allah, hajmo od 20, ha 70 godina, on neće vjerovati u Allaha, pa makar do sudnjeg dana živio. I zato onom prvom vječna nagrada džennetska, a ovom drugom je vječna kazna džehennemska. Jer naša odluka u kojoj ćemo konstanti biti ovdje, zapravo će nas dovesti do toga gdje ćemo biti na budućem svijetu. I to je ono što kad insan spozna, onda razumije manje i više sve svoje životne situacije, iskušenje i probleme. Odlučio sam da je princip dobra moje drugo ime. Odlučio sam da je činjenje dobra moj način života. Odlučio sam da je dobročinstvo moj karakter. Da su to moja djela. Kakve će biti okolnosti, to je sada nešto što će Allah da odredi. Ali ono što ja biram je da činim dobro Allaha radi. Pa kada bi poživio 20 ili 70 godina, ja od toga ne odustajem. I zato ako bude da idem ka džennetu u kojem je vječna dobrota i ljepota. Onaj koji ne vjeruje u Allaha, potpuno suprotno bira. I zato, braćo i sestre, je važno uvijek da se na to podsjetimo, jer to podsjećanje vjernicima koristi. U vremenu kada su mnoga srca nemarna, kada mnogi griješe gospodaru, kada ne vode račun o tome kako vrijeme svoje provodi, kad ne vode račun o tome da nešto dođu, da nauče makar jednom sedmično, da vide nekog radi Allaha, da obave zajednički namaz u džematu. Ne smijete pokolebati mnoštvo onih koji su na putu zabludi. Na zabludi. Nego neka ti budu nada i neka ti budu snaga ona manjina koja je na putu dobra, jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rečeno, ustraj kao što ti je naređeno. Ovi ajeti koji nam je Asim Efendi proučio iznova su nas samo podsjetili, pripremili na ono što dolazi ubrzo, braćo i sestre. Ja vjerujem da su vaše duše ushićene. Vjerujem da se posebno spremate za Mubarek mjesec Ramazan. Pazite, mi znamo na osnovu naših majki, na osnovu naših nena, sestara, generalno, one više vode računa o tome kad nam neki gost u kuću treba da dođe, kako se kuća lijepo priprema, sređuje. Kaže, ne možeš gosta svakako dočekat. A zamisli od Allaha ti gost dolazi. Allahov gost. Allah ga mahsus tebi meni šalji. Zašto? Da darove donesi.
E sad je pitanje, samo hoćemo li ti i ja da se pripremimo za njega i da te darove prihvatimo. On dolazi darove. On dolazi sa darovima. Pitanje je samo hoćemo mi to da uzmemo. Hoćemo mi ovu priliku koja je pred nama da iskoristimo. I da donesemo važne odluke. Da promijenimo svoj život nabolje, da oplemenimo svoju dušu i svoje srce i da izaberemo put ljubavi, dobrote i onoga što će nas sretnim učiniti i ovdje na budućem svijetu. I zato, braćo i sestre, moram prije nego što uđem u hadisa, Allah je taj koji reda stvari. Večerašnji hadis nam tako, nas na tako lijep način priprema za mubarek mjesec Ramazan. Subhanallah. Yudabbirul amr, kaže Allah. Allah je taj koji upravlja stvarima. Zato nikad nemojte posustati. I posumnjati, i pomisliti. Kad ti se desi u životu nešto što nisi planirao, a uložio si svoj trud do kraja, nemoj da pomislite da to nije dobro za tebe. Jer onaj koji je odredio da ne krene onako kako si ti planirao je onaj koji određuje i upravlja čitavim svemirom i kosmosom. Yudabbirul amr. Upravlja čitavim svemirom. Allah poreda tako da hadis, vidjet ćete kada kovo da pročitamo, poznat jedan hadis vrlo lijepog, interesantnog značenja, da kažem jakog značenja, taman pred mjesec Ramazan, da nas gospodar podsjeti na važnost i smisao namaza. Prije nego što uđem sam u taj hadis, evo nekoliko ovdje rečenica na kojem je Asim Efendi posjetio kroz ove ajete gdje se na jedinom mjestu u Kur'anu spominje Ramazan, interesantno. Jednom se Ramazan u Kur'anu spominje, samo jednom. Kao da nam Allah Dželšanuhu kaže ovo je jedinstvena prilika. Prilika koja se ne pruža svakoga dana. Posebna, jedinstvena prilika, pa iskoristi je. Iskoristi tu priliku. Zašto? Pa da se približiš gospodaru. I zato, na ovom samom početku, evo, dvije kratke jednostavne napomene. Prvo, kazao sam, radujemo se, osjeti se ta atmosfera, osjeti se to u našem namazu se to osjeti, osjeti se to na našem selamu, osjeti se to u našoj čarši, u našim kućama, dolazi mu barek mjesec Ramazan, dolazi mi Allahu gosti. Prva stvar, Allah Dželšanuhu kaže, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا Huwa khayrun mimma yajma'un. Kaže uzvišeni gospodar. Reci, o Muhammede, prenesi ummetu svome, ovi koji slušate, učite Kur'an, reci, Allahovim blagodatima i njegovoj milosti, neka se vjernici raduju. To im je bolje od čitavog dunjalka kojeg oni tamo gomilaju. Raduješ li se ti Allahovoj milosti? A jedna od najvećih Allahovoj milosti je mjesec Ramazan. Jer u Ramazanu počela objava Kur'an i Kerima, u Ramazanu Allah Dželšanu dao Lejletul Kadr, u Ramazanu je bila bitka na Bedru, u Ramazanu Allah prašta grijehe, u Ramazanu su ti otvorena vrata svakoga dobra. Allahova milost Ramazan. I ako se sad ti ja ne radujemo tome, nismo primijenili ovaj kuranski ajet. Allah kaže radujte se milosti, Allahu i blagodatno. Pa zamisli koliko te gospodar voli. 11 mjeseci ti dao živi, jedi, pi, kako god hoćeš. Ali jedan mjesec meni podredi. A opet malo od tebe tražim da bi ti puno dao. I zato drugi dio ovog ajeta kojeg smo čuli kaže gospodar, to je, gledajte braćo i sestre, kad bi mi to uspjeli prvo da mi razumijemo i da mi to osjetimo, ali ono, ne da osjetimo samo na riječima, nego da punim bićem osjetimo to. Pa da ljudima prenesemo. Znam si, Allah ti naredio da postiš, da ostaviš hranu, da ostaviš piće, da ostaviš neka uživanja, da ustrojiš svoj život prema Allahovim propisima i pravilima. I kaže ti opet, yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. Želi vam lahkoću, ne želi vam teškoću. Znam si kako je to srce koje je spoznalo da i kada ostavljam nešto radi Allaha, a većina ljudi kaže kako možeš, bola? Pa kako izdržite? A ti kao vjernik znaš da je to radi Allaha i da to nije teškoća kao što je oni vidi, nego to je lahkoća jer ti Allah dao da je u tome lahkoća. E to je osjećaj koji se Ramazanu treba probuditi, braćo i sestre. Da nikome ne vjeruješ više nego svome gospodaru. To je suština. To je smisao. Zato sam rekao, prvo radujemo se, a druga stvar, taj osjećaj povjerenja prema Allahu Dželešanu. Osjećaj posebnosti. Jer ovi ajeti, opet se vraćam na to, jednom se u Kur'anu spominje Ramazan. Posebna je ta ramazanska, kur'anska priča. Ovdje Allah govori o propisima. Ko bude kod kuće neka posti, ko bude na putu, može da ne posti pa da naposti, ko bude bolestan, znamo manje više te propise. Onda Allah Dželšanuhu kaže na sljedećoj stranci, dopušta vam se da u noćima dok postite, do noćima Ramazana, da se bračni i drugovi sastaju, da budu jedno sa drugim i tako dalje, jedite dok ne vidite bijela nit od crne da se razdvaja, opet su o propisima govori.
Pazite, ajet na početku ramazanske priče u Kur'anu o propisima. Ko treba i kad treba da posti. Na kraju ramazanske priče Allah nam opet govori o propisima posta. Ali između ta dva ajeta nalazi se ajet koji je suština Ramazana, koji je sredina Ramazana, koji je smisao Ramazana. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kad te upite i za mene, ja sam blizu. Kao da ti Allah kaže, važno je da vodiš računa o propisima posta. O tim tehničkim detaljima. Da na vrijeme zapostiš. Da ispoštuješ propise posta. Da se ne omrsiš, da ne pokvariš post. Da čuvaš svoj jezik, svoj pogled, svoje uši. Naravno, o tome ćemo govoriti. Ali isto tako, najvažniji je suštinski smisao Ramazana je da osjetiš da ti je Allah Dželešanuhu blizu. Da je blizu tebe tvoj gospodar. Allah je sa nama, samo pitanje da li smo mi sa Allahom. I blago li se onima koji spoznaju da je Allah sa njima i oni osjete da su sa Allahom. A sa svakim insanom je gospodar svih svjetova. Zna za svakog insana, a onoga ko se Allahu Dželešanuhu pokori, on ga i čuva i on ga vodi ka putu. Ka putu koji je njemu najbolji i na ovom i na budućem svijetu. Zato, braćo i sestre, ja bih zaista volio da ova predramazanska priprema ide u tom pravcu, da jačamo osjećaj radosti što nam dolazi Ramazan i da budemo svjesni da je suština i smisao Ramazana u tome da osjetimo da nam je uzvišeni gospodar blizu. Molim Allah da nas na tom putu ako ovo da pomogne. Sada ćemo proučiti dovu i fatihu imamu Buhariću u hadijsku zbirku čitao redan lillahi ta'ala al-fatiha. Dalje se nalazimo u knjizi koja govori o ezanu, 757. hadis. Hadethena Muhammed ibn Bešar, kala hadethena Jahja an Ubejdillah, kala hadetheni Sa'id ibn Ebi Sa'id, an Ebihi, an Ebi Hurerete, ene Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Pričao nam je Muhammed ibn Bešar, njemu Jahja prenoseći od Ubejdullaha, ovo me rekao Sa'id ibn Ebu Sa'id, koji je čuo od svoga oca. A on od Ebu Hurere da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. Uvijek je važno spominjati dobre ljude, braće i sestre. Smisao ovoga, spomeneš dobrog insana. U spominjanju dobrih ljudi, Allah Dželešanuhu ti daje neku vrstu smirenosti na tvoje srce. Zato što ti njih uzmaš kao uzor, kao primjer. Učiš dovu, Allahu daj da budem poput njih. U spominjanju grešnika, u spominjanju loših ljudi, samo truješ i prljaš svoje srce. Zato nekad imate sjelo, izađeš sa tog sjela kao da levdiš po nebesima. A nekad izađeš sa nekog sjela, ko da te neko nogama gazio suma. Jer srce je to koje upravlja čitavim tvojim tijelom. I zato srce mora da voli dobre ljude i da ispominje. A da ne voli one koji su grešnici, u smislu da ne voli njihov grijeh, da prezire taj način života. I da mu teško bude da im pridaje pažnju, jer neće sebe time da otruji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dehale el mesdžide fe dehale rajul fe salla fe sallama ala nabi sallallahu alejhi ve sellem fe radda wa qal. Poslanik alejhi salatu ve selam ušao u džamiju. Pa je neki čovjek ušao da klanja i klanjao dva rekata namaza. Ibn Hadžar Askalani kaže da ovo bilo na fila u pitanju. Bilo otprilike, kaže da se radi o namazu, o jednom od dnevnih namaza, ali nije farz u pitanju bio, nego je na fila u pitanju. I čovjek je ušao i poslanik alejhi salatu vesselam sjedio u džami, neki je čovjek došao i klanjao je dva kratka rekata. Pa je poselamio nakon toga, završio sa namazom i onda poselamio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Esselamu alejke, ejuhen nebiju, rahmetullahi wabarakatuh. Dakle, nazvao mu selam. Pa mu poslanik alejhi salatu vesselam odgovorio na selam. Wa kale, pa mu je rekao nakon toga, irđi' fe salli fe inneke lem tu salli. Idi, vrati se i klanjaj ponovo, jer ti nisi klanjao namaz. Smano. Poznat hadis. Kaže, idi vrati se i klanjaj. Nisi klanju. Resulullah ga gledao svojim očima. Smano, zamislite, dok ovo čitam, razmišljam, Allahu dragi, zamisli, ako bi ja, znam ovaj hadis, znam za ovu situaciju, i zamisli kada bi ja bio od onih koji bi gledao Resulullah sallallahu alaihi sallam da klanjaju namaz. A nakon toga da ti kaže ovu rečenicu. Znaš za ovo, naučio si za ovo, čuo si, pročitao si, kazalo ti se, razumio si. I zamisli sada, gospodaru, nemoj da učiniš da budemo od onih koji kada bi Resulullah gledao, on bi mi kazao ovu rečenicu. Daj mi Allahu da mi namaz bude takav, da me na ovakav način poslanik alejhi salatu vesselam ne usmjeri, ne ukori, da ne kažem, nije on ružio ovoga čovjeka, on ga je podučio. Ali mi znamo za ovo, nije znao, braćo i sestre. Faraja yusalli kama salla. Pa se vratio i klanjao ko što je klanjao. On ne zna drugačije.
On naučio tako. Thumma jaa fasallama ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala irji fasalli fa innaka lam tusalli thalatha. Pa je opet poselamio Rasulullah. Pa mu opet Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rekao, kaže, otiđi vrati se i klanja, nisi klanjao. I tri put mu je tako rekao, subhan. Faqala, pa onda ovaj čovjek dolazi i kaže, paste, kad je iskren vjernik, subhanallah, kad nema oholosti u sebi, hoću pogriješiti, pa prirodno ću pogriješiti. Ali brate, gdje me ispravi? Gdje mi kaži, šta da radim? Ali kad je ohol insan, kad je u njegovom srcu oholost, ma šta mi ti imaš govoriti? Ma znam ja kako treba. Ma ko si ti da mi pričaš? Subhanallah. Pazite, na takav način Resulullah njemu kaže, nije mu rekao pogriješio si. Brate, nije ti to u redu, nepotpuno. Nego rekao, nisi klanio ovo. Negirao mu potpuno namaz. Mene otprilike ovaj hadis posjeća, Allah najbolje zna, kaže, brzina je bila u pitanju. Brzo je klanio namaz. Ali ja sam odmah se sjetio, on jedni, hajde kažem, nije anegdota, nego stvarno je bilo. Kaže, vidio čovjek, jedan drugog čovjeka u džami, brzo klanja. Stvarno brzo, stane gore i samo začas, za 5-6-10 sekundi, on sve obavi. Pitao njega, kaže, pa šta ti, kaže, znaš ti klanja? Pa kaže, znam. Pa gdje si učio? Kaže, učio mektem. Pa kako, kaže to, pa nisam, kaže, dugo išao, a sjećam se da mi je ostalo, kaže, na prvom rekatcu uči, kaže, subhaneke, uza, bismillah, fatiha, jedna sura. Kaže, ja zanijeti, kaže, Allahu ekber, subhaneke, uza, bismillah, fatiha, jedna sura, i Allahu ekber. I tako, na drugom rekatcu, bismillah, fatiha, sura, kaže, samo tako. I tako, 3-4 rekate, i tako, pa kaže, nijeti, ja, babu, to namaz. Nije znao Isa. E tako, isto ovaj čovjek je brzo klanio namaz. Resulullah ga upozoravi, kaže mu sada ovaj čovjek, وَالَّذِي بَعَثَكَ بِالْحَقِّ مَا أُحْسِنُ غَيْرَهُ فَعَلِّمْنِ. Kako prelijepa rečenca, kada je tako mi onoga koji te sa istinom poslu. Dakle, vjerujem ja u tebe, Allahu poslaniče. Ti sa istinom dolaziš, ali ja, kaže, ne znam drugačije, pa de me nauči. Ja ne znam drugačije, pa nije mi imao ko naučiti. Nisam imao priliku da idem u mektep, da naučim kod svoga efendije. Nisu moji roditelji za nama znali, ali de me nauči, brate moj. Da mi pokaži kako treba. I spreman sam da promijenim nešto. E, kada bude u našem društvu dovoljno te kritike i samokritike, da ja priznam svoju grešku, a isto tako da na najljepši način ti meni usmeriš da tu grešku ispravim, tada ćemo živjeti ovaj hal koji su ashabi imali. Nije rekao, ma šta mi imaš ti priča? Ma šta mi ti govori? Ma znam ja. Nego se ponizio pred Allahovim poslanikom. A danas su ulema oni koji su nasljednici Allahovog poslanika, pa kad ti nekad neko od učenjaka nešto govori, pokušaj da ga koliko možeš da poslušaš i da shvatiš to kao savjet koji je Allahov poslanik dao ovome ashabu. Faqale, pa mu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, idha kumta ila salati fakebir, kad staneš na namaz. Kad staneš na namaz, fakebir thumma qra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an. Reci Allahu ekber. Pa prouči ono što ti je lako od Kur'ana. Pa se nije mu rekao ima da bekare proučiš odmah. Nije to poenta, volan. Poenta da imaš prisutno srce. Da ono što klanjaš, da budeš u tome prisutan. Opet li po tebe, ono što ti je lahko od Kur'ana. Thumma ruka hatta tatme inne rakijan. Pa odeš na ruku dok se ne smiriš na ruku. Smiriš se na ruku. Thumma irfa hatta ta'dile qa'imen. Pa se vratiš nakon toga. Dok se ne ispraviš. Dok ne staneš ispravno nakon tog svoga vrata. Dakle, to je 2, 3, 4 sekunde, ali poenta je da tu ispoštuješ i zato jedan od onih 6 uslova namaza, ako se sjećate, iftitah, tekbir, početni tekbir, kijam, kirajat, ruku, sežda, ta dili erkan, dakle, da bude po ta dili erkan, to je ovo upravo po ovom hadisu. Dakle, da se svaki rukn ispoštuje i da se dovoljno vremena tome ruknu posvijeti. Thumme usđud hatta tatme inne sađne. Nakon toga da odeš na seđdu i dok se ne smiriš na seđdi. Thumma rfa hatta tatma inne jalisa, pa se vratiš na sjedenje dok se ne smiriš na tom sjedenju. Wafal zalika fi salatika kulliha. I tako radi stalno svome namazu. Je li ovo tako jednostavno poučavanje? Inače kažu da su veliki ljudi jednostavni. Kad neko nešto zna, on to lahkim riječima i jezikom može da pojasni. Kad nešto ne zna, onda ti on može 1000 stvari da kaže, ali ti poentu ne kaže. I zato Resulullah, gledajte kako uči prva ashaba. Dakle, poenta je da uđeš u namaz smirano. Da svaki taj dio ruk namaza smirano obaviš. I tako radi u svome namazu. I on je naučio lekciju za čitav život. I nama je lekcija do kraja, do sudnjega dana, kako treba insano namaza se ponaša. I zato, braćo i sestre, ovaj nam je hadis sada pred sami Ramazan, subhanallah, dolazi da mi svi preispitamo svoj odnos prema namazu.
koliko nam se puta desi, uvijek, spomenuo sam to možda ovdje nekoliko puta, ali to je za razmišljanja, stanje umeta nas i ashaba, braću i sestre, nije Allaha mi u tome da su više znali od nas. Allaha mi nije u tome. Da su više znali, više informacija imali, više hafizi bili, više pravili večeri Kur'ane, nije to. Nije to poenta. Poenta je da su oni više ono što su znali primjenjivali. I što su ubijeđeni u to bili. To je sva razlika. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ja Bilal, erihna bisala. Bilal, odmori nas namazom. A mi kad bismo ovo prevodili, mogli bi da kažemo, ja Bilal, erihna minasala. Demu jezine, daj da obavimo namaz pa da odmorimo, znaš. A često je tako, znaš, da mi to sklanjamo pa da lubencu zasjećemo, znaš. Pa da onda ligu prvaka gledamo. Paste, nije sporno, trebaš i pojesti lubencu i utakmicu pogledati. Ali problem, braće i sestre, kada naš namaz ispašta zbog nečega što kod Allaha nema vrijednost. E sad tu treba i sada se u Ramazanu posebno odgaja. Posebno u mjesecu Ramazan. Dva primjera koja sam onako, samo za razmišljanje. Ali ibn Husein, to je, navodi se u njegovoj biografiji, subhanallah. To je bio sin od Huseina, unuka Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Kaže, dok je klanio jedne prilike namaz u svojoj kući, zapalio se susjedni zid njegove kuće, dakle zid koji je bio graničio sa susjedima, sa komšijom. I ništa, kaže, nije primijetio, komšije su došle i gase, vatru i sve to, ništa on nije primijetio, bio na namaz. Pitao ga, pa Ali, jesi li, si vidio, si osjetio to? Kaže, tako mi Allaha nisam. Pa bolan vatra, mogla te kuću da ti uništi, da tebe proguta, kada je tako mi moga gospodara, mene je okupiralo razmišljanje o jednoj drugoj vatri koja dođe na budućem svijetu. Razmišljao sam u namazu o tome, subhanallah. A navodi Ibn Asakir, jedan velikan za Abdullah ibn Zubeira, subhanallah, da je njegovog sina Hišama, dok je na namazu bio, on, zmija je došla i ugrizla ga, obmotala mu se oko nogi. I dijete, kažu, toliko vrištalo i galamlo, da ga je čitav komšiluk čuo. I komši je došla da ga spasi. A njega u njegovoj kući pitaju, kaže, pa Abdullah, jesi li ti čuo šta je s djetom bilo? Kad je tako mi gospodara ni osjetio ni primijetio nisam. Ja sam sa svojim Allahom razgovarao. Sad bi neko rekao, to su krajnosti, braćo i sestre, to je spoznaje Allaha dželšanu. Zato kaže gospodar u jednom ajetu, wal men khafe maqame rabbihi džennetan. Onaj ko se boji stajanja pred Allahom, dva dženneta dobiva. Nemojte očekivati da insan uđe u džennet na budućem svijetu. U vječnu ljepotu. A da ovdje nije osjetio ljepotu, vezi sa Allahom dželešanom. Kako? Ako mi u namazu to ne možemo, učenju Kur'ana, da se srce ispuni ljubav, ljepotu, milošću, dobrotu. Pa kada će ako nije u namazu, ako nije učenje Kur'ana? Zato, braću i sestre, preispitati svoj odnos prema namazu. Ja bih volio da zaokružim otprilike kroz tri neka savjeta koja sam pripremio za vas na samom ulasku mjesec Ramazan, jer mislim da je važno da preciziramo stvari. Hvala Allahu, rekao sam, radujmo se tome. Budimo svjesni da je smisao Ramazana u tome da osjetimo da nam je Allah dželešanuhu blizu. Ali evo, neki praktični savjet koji mogu da nam možda ulazak u Mubarek mjesec Ramazan malo olakšaju i uljepšaju. Koliko je to moguće? Prva stvar, uđimo u mjesec Ramazan sa dovom, braćo i sestre. Uđi u Ramazan. Nemoj da misliš da možeš promijeniti nešto u svom životu, a da te Allah na tom putu ne pomogne. Ijake na'buduva, ijake nesta'in. Svaki dan učimo, koliko u to vjerujemo. Samo tebe obožavam. Allahu, da bi tebe mogu obožavati, ti mi moraš pomoći. Allahu, daj mi snage da redovno obavljam namaz. Allahu, daj mi snage da se pokrijem ovom Ramazanu. Allahu, daj mi snage da više ne idem u kladioncu. Allahu, daj mi snage da budem dobar prema svojim roditeljima. Allahu, daj mi snage da zavolim Kur'an, da naučim Kur'an i da se svakodnevno družim s Kur'anom. Allahu, daj mi snage da budem strpljiv, da budem saburli insan. Allahu, daj mi snage da dobro radim, a ne grijeh da činim. Pripremiš svoje dove. I kažeš, Allahu, dragi, pomozi mi u Ramazanu. Predaj se svome gospodaru. Priđi Allahu dželešanu. Kaže Allah, ja sam zaista blizu. Allah će se odazvati, pitanje, kucamo na vrata njegove milosti. Zato uću Ramazan sa dovom. Znate, kad je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao Muaz ibn Džebelu, nemoj da ti prođe namaz, a da ne kažeš Allahumme e'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetike. Kad završiš s namazom, reci, Allahu moj, pomozi me da te se sjećam, da te spominjem, da ti lijepo ibadet činim i da se zahvaljujem. Nije mu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, ma ti si moj ashab, šta će tebi dova? Što će ashabu dova? Hej, ashab, ne treba njem dova.
Nego uči Resulullah sahaba najljepšoj dovi, nakon svakog namaza, da bi tebe mene podučio da ne možeš ustrajati na putu dobra, bez da moliš Allaha Đelešanu. I zato uđi u Ramazan sad, pripremite svoje dove. Znate s koji vas problem uči, znate šta deverate, znate u kom pravcu idu vaši problemi, stremljenja i želje. Svako ima svoj hal. Pripremaj to i u Ramazanu. U Ramazanu uči te dove. Moli Allah da te pomogne na putu dobra, da se ostvari nešto što želiš, da udaljiš se od nekoga grijeha, da popraviš odnos sa nekim ljudima, da Allah olakša ummetu i slava, ali uči dovu. I pogotovo na seždi, kao što ovaj namaz, ovaj hadis nam govori, probaj na seždi tu. Kazao sam puno puta, mnogi su ljudi kazali, hafiz, ovo pali, ovo radi. Ali nije poenta u tome da je to neko ti rekao, nego poenta je srca koje je ubijeđeno u to. Ima ljudi koji će raditi to, a neće gospodar primiti. Nemoj se podići sa seđde. Pogotovo dobrovoljni namaz, neka na fila u gluho doba noći, pred zoru, Ramazan dolazi, budni ćete većinom biti. Nemoj da se podigneš sa seđde, nemoj da digneš glavu sa seđde, dok ne kažeš Allahu sve što te muči. Sve što te muči, sve svoje brige, problem, Allahu iznesi. Dakle, s dovom uću Ramazan. S dovom šta želim od Ramazana? On donosi darove. Koje darove hoću Ramazan dostavi kod mene? Prva stvar. Druga stvar, braću i sestre. Srce je najvrednije što imamo u našem životu. Srce. Jer srce je to koje mi pred Allaha donosimo. Srce ima ulaze koje mi ako ne čuvamo, možemo lako da ga zaprljamo. Isto kao što gledate, ovaj mešćid ovdje. Ako ne zatvoriš prozor kada je neka pješčana, da kažemo luja, šta se može desiti? Pa uđe taj pjesak, uđe prljavština kroz prozor. Koji su prozor našeg srca? Oko, uši i naš jezik. U Ramazanu posebno, čuvaj oči svoje. Ljeto dolazi, grijeha će puno da bude. Čuvaj oči svoje. Čuvaj uši svoje od besmislene priče, od ogovaranja, od gibeta, od nemimeta, od stvari koji koristi nema. Čuvaj jezik svoj od toga da kaže riječi kojima Allah Đelešan nije zadovoljan. Bori se sa svojim očima, sa svojim jezikom, sa svojim ušima u Ramazanu. Srce ćeš svoje sačuvati. Ali nemoj da misliš da će srce sačuvano biti, a ti prozore nisi zatvorio. Zatvori prozore. Zato što, braćo i sestre, mladići, djevojke, Allah je tvoje i moje oči, tvoje i moje uši i naš jezik stvorio, znate zašto? Pa da bi gledao u njega uzvišenog na sudnjem danu. Da bi čuo njegov selam i da bi na njegov selam mogao da kažeš Allahumme ente selam. Allahu, ti si onaj koji je selam. Zamisli, takvu ti počast Allah pripremio i da prljamo prozore našeg srca sa besmislenim stvarima. Druga stvar, dakle, zadatak, borba sa samim sobom. I treća stvar, odredi sebi u svom planu. Proći ću minimalno, svako zna svoj hal. Neko je tek ušao u Kur'an, neko vešto čita. Ali kažeš, minimalno jedan džuz Kur'ana. Pa ako danas ne stignem džuz, sutra ću ako boda dva. Hoću svaku noć na teraviju. Oni koji su mlađi, koji su onako snaži, alhamdulillah, mogu da odu da se klanja teravija sa hatmu. Evo, hvala Allahovi mladići, devojke iz našeg tabačkog mešćida, ovaj Ramazan će opet da izmete oko ove teravije koja se hatmom klanja na Fakultetu islamskih nauka. Prelijep je hal tu, braću i sestre. A zadar se, hoću to džuz dnevno, hoću da obavim koliko, tri namaza u džematu, dva, pet, svako zna svoj hal, svoje obaveze. Hoću da uradim to, toliko sadake da podijelim i da se boriš, da osjetiš prisutnost u namazu, da razmišljaš o svom halu i kad vidiš da se nešto propustio, da se vratiš na to. Jer znate, prvi dan će biti teško, drugi dan teško, treći, deseti, ali Allah Đelešanu će one koji se bori na njegovom putu pomoći, oni obeću. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Allahu obećanje. Prije će se nebesa i zemlja rasijepiti nego što će Allah obećanje iznevjeriti. Oni koji se bore radi nas, kaže Allah, mi ćemo i našim putema voditi. I ta borba ne znači da ćeš ti u Ramazanu uspjeti. Ali ovaj Ramazan je prilika da kreniš. Možda će ti tek za 10 Ramazana Allah dat snagu da taj grijeh ostaviš. Možda tek za 20 Ramazana uspiješ da uradiš nešto što si sad u ovom Ramazanu počeo da moliš Allah. Ali poenta da kreneš tim putem i da nikad ne odustaješ. A Ramazan je idealno vrijeme kad treba tako Allahu da priđem. I zato, braću i sestre, ramazanski taj plan, neki okvir, ne na način da se opteretite, ali na način da znamo šta želimo. Ući u Ramazan sa dovom, čuvati svoje organe i napraviti ramazanski plan. Znati šta hoćemo i biti prisutnog srca u onome što budemo radili. U namazu, u teraviji, u ibadetu, u zikru. Jer zapamte, braćo i sestre, mladići, djevojke, kaže Resulullah sallallahu alaihi sallam, Allahu ne treba da ostaviš ranu i piće ako nećeš ostaviti lažan govor i rad po njemu. Smisao Ramazana i posta jeste da doživimo duhovnu promjenu iznutra. A nema ga među nama ko nešto nema da popravi. I ovaj koji vam govori milion mahana ima.
Ali poenta da na tom putu nikad ne stanemo. Do dana, do trenutka, dok ne dođemo pred Allaha, a on nam ako Bog da grijeh oprostio zato što smo se trudili da ustrajemo na putu dobra, na putu Islama. Molim Allah da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, molim gospodar da nam olakša i da dočekamo hajli mubarak mjesec Ramazan. Ja još jednom podsjećam, braćo i sestre, mi ćemo u našem tabačkom mešidu Ramazanu organizirati, evo, 4 ako Bog da iftara. Halka će biti pola sata prije iftara, da znate, dakle pola sata prije iftara dok postimo, pa onda zajednički pred iftar onako proučimo ako voda lijepo dovu, klanjamo akšam, iftarimo se, kogod je u prilici, u mogućnosti, nije važno koliko, važno je da osjetimo da smo dio jednog džemata, da smo jedno tijelo, marka onu kutiju tamo za iftare, od sljedeće halki ili od večeras, neko ko gleda, hvala Allahu, puno nam se ljudi javilo, poslao je nešto da nas pomogne sa iftarima, jedan se javi insan neki dan, kaže ja ću čitav iftar jedan da financiram, druga se jedna hanuma javi, kaže ja ću sa kćerkom da platim čitav iftar. Pazite, nije Allah će ti dunjaluk dat. Ne boj se za dunjaluk kada ti ahiret na prvom mjestu. Ja znam da ima puno čestih insana koji podržavaju ideju dobra, koji vole da se omladina na hajru sastaje, koji će podržati ovdje da se 150-200 mladinaca sastane, da iftarimo zajedno, da zajedno dovu proučimo. Puno ljudi možda nisu sa nama tu fizički, ali jesu sa donacijom za iftar, jesu sa svojom dovom, jesu sa mislima i tako dalje. Zato, braćo i sestre, tako je lijepo biti dio jednog lijepog džemata, tako je lijepo biti dio umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Molim gospodara da nas počasti da dočekamo ovaj mubarek mjesec Ramazana, ako Bog da, a onda nam otvori vrata svoga dobra i da ako Bog da izađemo iz Ramazana, a on zadovoljan sa nama. Amin, arhamar rahimin. Euzu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas svakim dobrom koji vodi prema džennetu. Allah, zaštiti nas od svakoga grijeha koji vodi prema džehennemu. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stani u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočići da nema Boga osim tebe. Allahu, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da naše namaze obavljamo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počast nas da ne budemo od onih koji bi Resulullah ukorio kako namaze klanjamo. Gospodar, počast nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. Allahu, daj da u mubarek mjesec Ramazan osjetimo svu slast, ljubav i ljepotu veze i blizine s tobom, gospodar naš. Gospodar, oprosti na grijehe naše. Allahu, mi imamo puno grijeha, ali znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa ti molimo grijehu na naše oprosti. Gospodar, počast nas, nemoj nas poniziti. Allahu, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, nemoj da nam dunjaluk bude najveća briga. Neka dunjaluk bude u našim rukama, neka ne bude u našim srcima. Gospodar, počast nas da nam najveća briga bude da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, počast nas da u mjesecu Ramazanu donesemo prave odluke. Gospodar, daj da u mjesecu Ramazanu ispuniš i primiš naše dove. Gospodar, počast nas da u Ramazanu se tebi priližimo, da se jedni drugima izmirimo, da jedni drugima priđemo i da zajednicu prema dobru povedemo. Gospodar, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, uputi našu omladinu, vrati islam na najljepši način. Gospodar, počast nas da spoznamo da nam niko u životu od tebe preči nije. Allahu, počast nas da spoznamo šta su to grijesi, pa da se od grijeha udaljimo. Gospodar, podari nam snage da budemo od onih koji su ustrajni na putu dobra. Gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu bolest njegovu olakša i zdravlje mu podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu njegovu razgali. Onaj koji ima neki dug, gospodar, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu, Allahu, ispit svoj da položi. Allahu, počast nas i olakša onima koji žude da se hajli udaju, da se hajli ožene, da nađu hajli bračnog druga. Allahu, čuvaj našu omladinu na putu dobra, na putu islama. Gospodar, pomozi nas, nemoj nam otežati. Gospodar, ti nam olakšaj. Allahu, ti znaš za naše dove, znaš za naše molbe. Gospodar, podar nam bereket u Ramazanu koji dolazi. Daj da iz Ramazana izađemo, a ti zadovoljan sa nama. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti na. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.